Godina na izmaku bila je jako uspešna za Muzej Ponišavlja. Realizovani su svi planovi i redovne aktivnosti, a Saša Jovanović, direktor muzeja, kaže da je svakako pečat u ovoj 2018. godini dala izložba Nebriga i briga o kulturnom nasleđu, kao i izložba starinskog oružja. On dodaje da ove godine ostaje žal što muzej nije dobio sredstva za prekogranične projekte, iako su se tome nadali. Do kraja godine biće objavljena još jedna publikacija. Još nije gotovo, ali se nadamo da za par dana bude. To je jedno možda kapitalno izdanje u oblasti arheologije autora doktora Predraga Pejića. Naime, bit će publikovan njegov magistarski rad iz 90. godine iz oblasti arheologije i to je, koliko ja znam, jedno od najobuhvatnijih izdanja iz oblasti arheologije na ovom području. Knjiga je skoro gotova sa štampom i tu ponedeljak, utorak se očekuje da bude, tako da evo, to smo stavili. Prošle godine se tako desilo sa publikacijom da je maltene tu sredinom decembra završeno, a sad isto dolje. Tako da to je možda i najveći projekat u ovoj godini, možda i jedan od najznačajnijih. Pored mnogobrojnih infrastrukturnih projekata u ovoj godini, Jovanović izdvaja sanaciju pomoćnog objekta i krova. U 2019. godini radit će se i na uređenju kancelarijskog prostora, jer se sada kao kancelarijski prostor koriste prostoriju u muzeju. Vrednost radova biće 14 miliona dinara. Evo, i to je danas se završava dobijene građevinska dozvola, svi papiri. Dana, za kancelarijski prostor. Za kancelarijski prostor, tako je. Predato je i gradskoj upravi i taj projekat, ja mislim zajedno sa projektom rekonstrukcije doma vojske i izgradnje depoa, arhivu i naš, to su ta tri projekta koja su u kulturi infrastrukturni najbitniji. Da li će biti u rebalansu budžeta negde u februaru, martu, kada bude rebalans, mi se nadamo da hoće, imamo kaj neka usmena obećanja što se nastiče, mi smo svoj deo posla tehnički odradili do kraja. Ali ćemo i pored toga, preko nedelje, evo danas se završava i pisanje projekta i preko nedelje ćemo da konkurišemo kod turske agencije TIKA. Pa se nadamo da vidjet ćemo tamo do proleća, ćemo imati rezultati. Ja se nadam da prođemo i kod te agencije, ako to bude super, ako ne, onda ćemo vidjeti sa gradskom upravom da rešimo taj problem. Jovanović dodaje i da je posjećenost muzeja u 2018. godini bila veća nego prošle godine za 5%. Muzej je izazvao interesovanje kako domaćih lokalnih, tako i nacionalnih medija, pa se o pirotskom blagu čulo nadaleko. U svrhu promocije, muzej posjeduje i sajt, čija je posjećenost također zadovoljavajuća.